إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. وبعد، زاهل بفضل الله سبحانه وتعالى إنك صلوات السلام نبو بصنيك منيك Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, njegove sahabe, na sve vjernike koji slijede poslanika sallallahu alejhi ve sellem na pravom putu do sudnjeg dana. Mi smo na našem prethodnom predavanju naveli tri prioriteta na koje bi čovjek vjernik trebao obratiti pažnju u svom praktikovanju vjere. Pa smo rekli da je akida jednog muslimana i obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala kroz tevhid najvažnija stvar koju se treba posvetiti pažnja, svejedno kroz aktivnosti, kroz govor, u bilo kojoj prilici. Zatim smo rekli da farzovi uvjeri dolaze prije na fila. Farzovi uvjeri dolaze prije na fila i rekli smo da prava ljudi dolaze na ispunjavanje prije prava Allaha. To je šerijetsko pravilo koje smo pojašnjavali na našem prethodnom predavanju. Na ovom predavanju ćemo navesti još tri stvari kao neke prioritete na koje čovjek treba obratiti pažnju u svom životu. Četvrta stvar jeste da musliman uvijek daje prednost opštoj koristi nad njegovom privatnom koristi. Gleda korist zajednice, gleda korist društva i uvijek daje priliku prednost tome nad nekom stvari koja je samo njegov lični interes. I to je jedno ogromno pravilo koje su učenjaci naveli i na kojoj je sazdana naša vjera. Zato kada se sukobe ta dva interesa, moj privatni interes sa interesom društva, musliman uvijek daje prednost društvu. Od običnih primjera u kojima čovjek ima priliku da samo on ima put, a da ostali ljudi nemaju puta, na primjer. Ili da napravi put za sve ljude. On daje prednost tome da napravi put za sve ljude, da svi ljudi imaju koristi, a ne samo on da riješi svoj problem, a da ostali ljudi ne mogu da riješe svoj problem. Pa učenjaci navode za takve neke, da kažem, situacije, primjere. Svaka vrsta požrtvovanja koju ljudi ulažu kada je Allaha vjera u pitanju, svejedno da li to bio džihad, da li to bio imetak, ulaganje imetka, da li to bilo trud, rad, volontiranje za islam, gdje čovjek daje prednost opštem koristi društva, vjeri generalno, nad nekim svojim rahatom, da sjedi kod kuće, da gleda televiziju, da priča sa svojom porodicom, da onom imetku koji je udijelio, možda da sebi nešto kupi, da sebe obraduje, da obraduje neke svoje bližnje, sve to čovjek što radi na takav jedan način, uskraćivajući sebi, svojim bližnjima, ili vrijeme, ili imetak, ili bilo što drugo, davajući prednost onom što je opšte, to je primjer tog pravila. Imamo jedan divan primjer, možda je islam jedna od rijetkih religija koja ima nešto tako, a to su vakufi. Vakufi su primjer gdje čovjek radi, u vakufi je nešto od općeg interesa. Je li to džamija, je li to bolnica, je li to škola, je li to neki put? Jer ovako su svećenosti općeg karaktera. Daje prednost kod takve projekte tim projektima društvenim na time da ostavi imetak svoje porodi, svoje djeci i svojim unucima ili već kog će ga naslijediti. Ili da on sam dok je živ u nekim tim hajri projektima u živim. Pa, u velikom dijelu islamskih zemalja imate ljude koji oporučuje trećinu u vakufe, iz kojih se finansiraju opće stvari. Opće stvari se finansiraju. Imate ovako ove džamije ovdje, kao što sam ovo džamije. To je od vakufa.
Piše vam na vratima da je od vakufa. To je neko uvakufio, zamisli, vakuf za gradnju džamija. Čovjek ima 10-20 zgrada i kaže, trećina mojih zgrada su vakufi za džamije. I njegovo ministarstvo, vakufa, odredi to u fond koji on namijenio. I od toga pomažu gradnju džamija u svojoj zemlji, van svojih zemalja, do te mjere da u nekim arapskim zemljama imate fondove vakufske koji su jači od budžeta ministarstva samog. Sam fond, koliko vakufa su ljudi ostavili? Ja znam jednog čovjeka koji je bio milijarder, multimilijarder, ostavio trećinu vakufe za džamije. Čovjek ostavio možda 500 miliona dolara vakufe za džamije. Imovina, ne pare. Jesu to prostori poslovni koji se izdaju, zgrade, stanovi i tako dalje, i sve to mjesečno ide u jedan fond. Znaš što je taj čovjek uradio? Takav projekat od općeg interesa, nije u vakufi za svoju djecu. Ne, od općeg interesa. To musliman odvaja od sebe i uvijek gleda da bude od koristi društvu. Naša vjera, moraju ljepotu naše vjere osjetiti ljudi oko nas. Primjenjivanje naše vjere moraju osjetiti ljudi oko nas. Da vide na tebi pozitivne stvari, da znaju da je izvor tih pozitivnih stvari islam, a da ono osjeti ljepotu, da si mu pomogao, da si ga pozdravio, da si mu se nasmijao, da si uradio neki hajr, kaže, vidiš ovaj čovjek, ja od njega konkretno imam korist. Ali ako si ti za sebe dobar, klanjaš noći namaz, niko ne zna, zikriš po sabaha, niko ne zna, učiš po tri džuza Kur'ana na dan, niko ne zna, a na ulici nikoga ne selamiš, namrgođen, uvijek ljut, nećeš nikom pomoći, uvijek mrzovoljan, ako ne možeš odmoći, nećeš pomoći. Kakva korist od takvog čovjeka? Zato mi samom primjenom vjere i shvatanjem da naša vjera mora njeno praktikovanje i ljepotu tog praktikovanja da ostavite drugi ljudi, mi smo daje. Mi pozivamo ljude u islam da nikad ne progovoriš, ali da paziš svaki da je tvoj postupak, da uvažavaš svoje komšije, da ih obraduješ, da ih počastiš, da sve te stvari su, da kažem, vrijedne iz tog razloga što nije, se ne održavaju samo na mene, nego obuhvata i one koji su oko mene, koji su bliski meni, s kojima ja dolazim u kontakt. Da ćemo primjer imama Ahmeda. Imam Ahmed u poznatom iskušenju koji je on bio. Ljudi ga muče, pate ga. Dovede mu doktora koji sa leđa otkida komade mjese, baca ih, izumrli. Od mučenja. I dolazi imam Šabi, poznati imam. Kaže imamu Ahmedu, imam. Allah je dozvolio da čovjek u ovakvim situacijama izgovori riječi u koje ne vjeruje. I kaže mu ajet, illa men ukrihe wa kalbuhu mutme innun bil iman. Osim onoga, komu je dozvoljeno da kaže nešto, kaže, ko je prisiljen, a srce mu smireno sa imanom. Hoće da mu kaže, reci šta hoće, nek te pusti na miru. I on samo trebao da kaže jednu rečenicu. I sve prestalo. Samo da kaže rečenicu koja glasi u prevodu, Allah ne govori. To je bilo, on je bio zato do te rečenice. Oni su tvrdili da Allah ne govori, a on je govori da Allah govori. I normalno, u tiranijskim režimima nemaš pravo na slobodu mišljenja. Oni su sve pokorili učenjake. Čak imam Ahmed nekim učenjacima nije htio da halali kad izašu. Nisam ja se družim. Kaj, ja shvatam onaj obični narod, onog tamo malog učenja, ali tebe ne, nis tebu. Ne mogu shvatiti zašto si me ostavio samog. Znaš ti sam, svi ljudi, šta ste ti najpametniji? Svi ljudi rekli, onaj Alim rekao. Znaš kada kad događa kod nas, čovjek dođe ovako na situaciju, neće se rukuje sa ženom. Kaj, šta ti ste pametniji od muftije, od reisa, od ovoga, od onoga? Pa nisam ja pametniji, ali eto, možda u ovom propisu bogobojazniji. To je sva suština. Ali ljudi prekrše propis i ubace u belaj sve one koje posle njih dođu da primjenu taj propis. Imam Ahmed u ogromnoj situaciji. Gdje je sam ostao u jednom Bagdadu koji je bio centar hilafeta. Svi protiv njega. I dolaze mu imami, kao imam Šabi, velika umeta. Kaže, reci samo da se spasiš. Kaže njemu imam Ahmed. Pogledaj, kaže, kroz ova vrata. Vidiš li? Vani, kaže, šta se događa. Kaže, ko stoji vani?
Kaže mu, stoje, kaže, hiljade ljudi čekaju da zapišu tvoj govor. Pa, moj interes lični je bio da ja kažem, tu rečenicu se spasim. Danas nekoga da uzme, da nekoga da uhvati ga neka agencija, policija, bilo ko. I da mu kaže, udaćem ti jednu mesarsku čvoku, ako ne priznaš, kao odmah priznaš, šta treba prizna. Samo ne voje čvoke palit. Kamol da ga čovjek ufati, da ga muči, da ga pati, da ga... To ne, mi smo mi na tom levelu, ba. Ma sam malo da... A, gotovo. Prepadni za čovjek. To su ljudi bili koji žrtvovao svoj komfort, rahat, zdravlje. Neće da stavi ljude u iskušenje, kaže, ako ja kažem tu rečenicu, ko će ljudima poslije pojasniti da to nije istina? Čak kad su ga vodili na bičevanje, ja sam to na internetu napisao, bio jedan lopo, zvao se Hejten, lijepu Hejten. Imam Ahmed izlazi na bičevanje. Kaže njemu, ovaj lopov, kaže, imamu. Znam da me ne znaš. Kaže, ja sam lopov Ebu Hejtem el Ajar. Lopov. Daš ti, kaže, jedan savjet. Kaže, mene su desetine puta hvatali i bičevali. I nisam odustao od puta šeitana. Nemoj da odpustaneš od Allahovog puta zbog udarca bičem. Vjeruj mi, samo prvi su bičevi, oni koji se osjeti, ostalo sve lagano. Kažemo, nemoj da odustaneš od puta šeitana, od puta Allaha. Kad ja nisam odustao od puta šeitana, bičevam me desetine puta. Uhvate me, bičuju me, pusti me, ja opet, sve fata ima i bičuju me. A ne samo odustao, kaže. U stranost imamo na šeitanovom putu. I mama je poslije govori, kaže, učvrstio me tim riječima. Učvrstio me tim riječima. Pogledajte kako, kada alim procijeni situaciju, da je interes ummeta preći od mog komfora, mog rahata, da ja nešto kažem, se ja spasim, da odem kući ženi djeci. Makar preselio, ako je princip u pitanju, ako je opći interes u pitanju, vrijedni na tom putu, iako treba i život dati, imam Ahmed je na to bio, da kažem, spreman. Jedan drugi primjer je primjer Osmana radijallahu anhu. U jednoj od godina strašna glad pogodila stanovnike Medine. Strašna glad. I došla njemu trgovina njegov, karavana, na kojoj se nalazile sljedeće namirnice. Nalazilo se hurme, ulje i suho grožđe. I dolazi trgovci Medine i kaže Osmanu radijallahu anhu, kaže, 1000 kamila mu došlo. Sa njegov roba, njegova trgovina, 1000 kamila. Narod gladuje, on nema dolazi 1000 kamila robe. Znači, ti sad multimilioner. Niko nema ništa, ti imaš sve to. Kaže mu trgovci, kaže, za svaki dirhem robe koji se plate, mi dajemo 2. Dupla cijena, koliko se plate ti, mi dupliramo ti. Samo daj nama 1000 kamila, mi te keširamo duplo. Kaže njima Osman radijallahu anhu, kaže, dobio sam bolju ponudu. Kaže, mi dajemo 5. Za svaki dirhem 5 dirhima. 500% zarada. Kaže Osman radijallahu anhu, kaže, ja sam dobio veću ponudu. Kako se dobio ponudu? Kaže, nema trgovaca sem nas. Ovo što imamo, mi trgovci. Koji ti je to dao trgovac više od 5? Ko je taj faca? Kaže njima Osman radijallahu anhu, kaže, prodao sam je Allahu i njegovom poslaniku da se podijeli onaj siromasima muslimana 10 za 1. To bilo djelo se cijelo 10 za 1. Prodao sam sve ovo, kaže. Muslimani u krizima, ljudi, nemaju šta jest. Meni sad do trgovanja okrenem lovu, petostruko zaradim. Osman radijallahu kaže, prodao sam je Allahu i njegovom poslaniku 10 za 1. Sve da se podijeli siromasima muslimana. Pogledajte koliko je, da kažem, Osman radijallahu anhu ovim postupkom dao prednost gladnim muslimanima, muslimanom potrebi nad svojim ličnim interesom. I trgovinom koju mogu da stopi da postane najbogatiji čovjek u Medini. Osman radijallahu anhu drugom prilikom je sam opremio vojsku čitavu.
koja kreće na dugi put. Sam. Zamisli da imaš 1000 ljudi, da im kupiš po sendvič i dvojnici. To je paraba. Ima 1000. To je 1000 ljudi, nije to, nije to djeca. Idu na mjesečni put. Sve njihove potrebe osnovno radi Allahom preuzeo sebe. Bio bolite bogat čovjek. Bio pravo bogat čovjek. Poslanik mu kaže, alejhi selam, ne može nauditi Osmanu ništa posle današnjeg dana. Kupio svojim imetkom džennet. U pravim momentima uradio prave stvari, udjelio kada je najpotrebniji. Zato Allah kaže u Kur'anu, kaže, la jestevi minkum men enfeqa min qabli l-fethi wa qatal. Nisu isti oni koji su udjeljivali prije oslobođenja Mekke i borili se na Allahovom putu sa onima koji to rade posle oslobođenja Mekke. Jer kad su muslimani bili manjina i kad su bili oni slabi, nije ih pomagati u tom momentu, je tada trebalo pomoć. Kad smo muslimani postali većina, zauzeli arapske poluostrovo, sad ti si došao, ne može biti isto. Nisu iste okolnosti, ali kad nisu isti. Nisu isti. U drugim ajetima kaže da dvije skupine, kaže, ovi i oni nisu isti, kaže, ulaika a'zamu darajatan 'inda Allah. Ovi drugi su, kaže, najvećem stepenu kod Allah. Ma razlika. Okolnosti su, da kažem, drugčije. Ebu Bekr radijallahu anhu u bitci koja je bila poznata kao ili vojska el-Usre, teškoća, kako prevodi tu, ona je preimao isto, je udijelio sav svoj metak. Sav svoj metak. Omar radijallahu anhu u toj bitci donio pola svog imetka i stao sa strane i kaže, sad sam zakucao. Da vidim šta ću raditi Ebu Bekr. Ja sam sad došao u kući, odvolio pola što imam. Svega što imam pola, dao sam za ovu vojsku. Da vidim šta će uraditi Ebu Bekr. Ebu Bekr radijallahu anhu, on pre svim ljudima, pazite kao isle nijet, nije bitno da vidi ovaj i onaj, ti znaš što to u srcu, znaš zašto nešto radiš. Osman radijallahu, Ebu Bekr radijallahu anhu, donosi čitav svoj metak. Kaže mu poslanik, alejhi selam, šta si ostavio ženi i djeci? Kaže, ostavio sam im Allaha i njegovog poslanika. Hoće ga, neće umreti od gladi. Nije nikom umre od gladi, neće umreti od gladi. Sad je moment kad treba pomoć. Poslije možda 5 dana, neće više ni biti. Sad je potrebno. I Omer radijallahu anhu tada kaže, neću više se poslije ovog današnjeg dana takmičiti. Ne vrijedi ovo. Nije ovo za mene. Ovo čovjek, Champions Liga, ja sam ovako na obična liga. Čovjek, level iznad mene. Znači, uradi nešto što ja ne mogu pojmiti da može insan uraditi. Što mi ne možemo pojmiti da može insan uraditi. Jer tako, braćo, stvari se na dunjalku dijele na tri vrste. Prva vrsta stvari su nužne stvari koje imaš u životu. Koje su potrebne tebi i tvojoj porodici za egzistenciju. Druga vrsta stvari su potrebne stvari. Imaš ti egzistenciju, ali bi ti bilo lakše živjeti da imaš još auto, da imaš i mobitel, i da imaš lijepu odjeću, da potrebne su ti te stvari, olakša opcija život. Ali da nemaš auto, ćeš umrijeti? Nećeš umrijeti. Ako nemaš hrane, ćeš umrijeti? Hoćeš umrijeti. Ne hrane i piće, ćeš umrijeti. O, prva stvar su hrana, piće. Druga stvar su ove potrebe koje olakšavaju čovjeku život. I treća vrsta stvari su luksuzne stvari. Luksuzne stvari. Nas kada Allah hvali u Kur'anu Ensarije, kaže im, oni su udjeljivali stvar, njihove sadake, kao što u suri Hadž 9. ajetu kaže, وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. Udjeljivali su od sebe ono što je njima nužno bilo. Sa prvog levela, ti imaš hrane 3 kile, daš kilu i pol, daš 2 kile hrane. Treba hrana, ti znaš da to ne može biti ni jedan dan. Ti udjeljuješ ono što tebi treba, nije ti višak. Znači, kada je Allah pohvali da udjeljuje od prve kategorije ili druge kategorije, nije isto kad udjeljuješ od treće kategorije. Kad je u tebe sve egzistencija obezbijeđena, potrebe tvoje obezbijeđene, i onda ti neće kupiti onu sliku na zidu od onog umjetnika od par hiljada eura, daj ću to u sadaku. Nije isto to kada daš auto svoju sadaku i imaš jedno jedino auto. Niti je isto kada daš svoj stan u kojem stanuješ, prodaš ga i kažeš na Allahovom putu. Nije to isto nikako. Za različite stvari. Da se rešava luksuza, od se potrebe, od se rešava nekada kažemo nužde, da od hrane se odvikne, od onaj, udijeli i tako dalje.
Tako da uvijek treba vjernik da u svakoj situaciji da prednost općem interesu muslimana na nekom svom, svoje potrebe. Jer naše potrebe neće prestati. Neće prestati. Ali mi, kao smo rekli na prvom predanju, ne živimo za ovaj svijet. Živimo na njemu, da nam bude lijepo i da imamo. Ali polako i sigurnim koracima se pripremamo za odlazak s ovog svijeta. Onaj, ovim gradom koji je drugim gradama, prije 50 godina su hodali drugi ljudi koji danas niko ne spominje više. Za taj period će ovim gradom hodati drugi ljudi koji će spominjati vas. To je tako. Zato insan treba da misli o tome i radi za sebe. Peta stvar, kao jedan prioritet koji ste bi stavili u životu, pravilo u životu, a to je da je bitan sadržaj, a ne izgled. Bitna je suština, a ne izgled. Mi znamo da naša vjera, ljudi se u njoj ne vrednuju po porijeklu, po izgledu, nego se vrednuju po mjerilima koje je Allah dao da su univerzalna. Po imanu, po takvaluku, po dobrim dijelima se pravi razlika. Nešto je neko iz neke zemlje da je bolji od nekog drugog čovjeka. To naša vjernici zna. Svi su pred Allahom isti. Kaže Allah, inna akramakum inda Allahi atqakum. Najbolji među vama je onaj koji je najbogobojazniji od vas. On koji ima najviše dobrih dijela. Daćemo nekoliko primjera da kažem za ovu situaciju. Jedne prilike Ibn Mesud, Abdullah ibn Mesud, se popeo na drvo. I ashabi bili ispod drveta. I vide njegove tanke noge kroz odjeću. I bilo im smiješno kako je mršav, kako su noge tanke. Pa se smijali. Pa im kaže poslanik alejhi selam, jel se smijete zbog toga što su njegove cjevanice tanke? Kaže poslanik alejhi selam, walladhi nafsi bi yadihi lahuma athqalu fil mizan min jabal uhud. Tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, te noge, te tanke cjevanice su kod Allaha teže od brda Uhud. Nije bitno tvoje koliko ljudi vidiš kod ljudi, to je najmanje bitno. Bitno je šta o tebi misli gospodar ljudi, koliko si ti kod njega težak. Možemo i danas, svi vi možete misliti o meni najbolji. Što to mene vrijedi ako ja nisam u suštini onaj, tako kako ste vi mislili o meni i nisam kod Allaha takav? Šta me to vrijedi? Imam Ahmed kaže jednoj izreci da grijesi imaju smrad, ne bi niko sa mnom sjedio. Da grijesi imaju smrad, niko ne bi sa mnom sjedio. Mi volimo da blještimo, tako da kažem, sjajimo jednim drugima. Da li je to doista naše stanje? Allah zna. Allah najbolje zna. Zato Allah čisto kaže inna Allaha alimun bi dhati sudur. Allah zna šta ova prsa kriju. I moja i vaša. Možda ovako izgleda nešto sa strane, pa čovjek misli, ali to što ima Ahmed kaže, to je bliže istini. To je bliže istini. Zamislite sada da kada ste primjeni ovo pravilo ima Ahmeda da grije imaju smrad. Kakva bi situacija u džami bila? Ko bi neko rekao, dođi kod mene, onaj, ja mirišem ba. To zagrli me da ste od mene parfemišeš. Ja za Bajram prošli, jedna anegdota iz Zenice, sjedimo ovako i pričamo o problemima i o braku i tako dalje. I kažem, ja rekao, ljudima, koliko imamo mi problema u svojim brakovima, ko je od nas spreman da na svadbi nekog njemu bliskog i dragog insana ode i njemu kaže, da Bog da ti Allah dao brako moj. Je li to dova za ili protiv? Da uputiš tu dovu. Sjedi čovjek, babo i sin. Ja to babi govorim tom. Ja imam pričam. Kad njegov sin ovako neprozvan ovo što ja odbacam njegu pažnju, djete 20 godina i govorim o njemu. Kaže on, babo, nemoj Allaha ti za mene ovu dovu putiti. Kaj ja svaki dan gledam ti s mamom ratuješ, kaj ja brak tako ne zamišljam. Znači, on ozbiljno shvatio, ja ovako da hipotetički pričam. Ali mali onaj, uporedio život u kući svojoj. Kaj nemoj, nemoj babo, molim te, moj dobro da me ti uputiti. Zato što mi nekada, kad vidimo sa strane, ja sam u Zenici jedne prilike, nas trojica daija. Jednom čovjeku spašavamo brak. Danima. I jedva.
I poslije par dana prolazi taj čovjek kako je ispred jednog kafića, zove se Palma, mi sjedimo, pijemo kafu. Jedan brat ovog sjedi sa mnom, kaže meni, e da mi je brak ko što ovaj čovjek ima. Kaže neko, dala da ne bolje inšala. On ne zna. A ja ne mogu da kažem sada da je tu katastrofa u braku. Ne možeš da mu kažeš. Ali ono što može da mu kažeš, da sakriješ tog brata, kažeš da te Allah podari i bolje ako bude. Jer ono što mi vidimo, ko svako od nas, vi kad dođete iz dijaspore u Bosnu, svaki bosanac kaže, ja lejte lena mislema utije su idijun. Da je Bog da nama kroz što Šveđani imaju. Vidi auto, vidi ovo, vidi ono. Ne zna suštinu da i vi imate probleme, da imate svoje tegobe, možda su to porodični, bračni, na poslu. On jednostavno ne može shvatiti da imate problema. Vidi blještavilo, vidi dobro auto, vidi putuje, bilo se malo u Turskoj, bilo se malo tamo vamo, i onda uzme sliku tako da vi živite u dženetu. Do te mjere da jedan brat kaže, šta će ovi raditi u dženetu? On od njelku u dženetu, šta će raditi u dženetu? Ima ovdje u dženetu. A to je ona utisak koju ti dobiješ. Ali insan koji živi, on kaže, ne znaš ti moje musibete i moje belaje. Nije bitna ona vanština, bitan je sadržaj. Jedne prilike poslanika, kada je sedam, kroz Imam Buharija bilježi, prošao pored njega čovjek. On sjedio sa ashabima i pita poslanika, kada je sedam, ashabe, šta kažete ovom čovjeku? Kaže, Allah poslaniče, ovaj čovjek je jedan od uglednika Medine. Jedan od najboljih ljudi porijeklo. Kaže, ima puno imetka. Jedan od najbogatijih. Kaže, ovaj, kada bi zatražio ruku neke naše čerke, mi bi mu dali. On kada bi pričao, mi bi ga slušali. Kada bi se za nekoga zauzeo, mi bi njegov šefat prihvatili. Čovjek će ugleda, ima težinu u društvu. Pa je poslanik selam ušutio, pa prošao drugi čovjek. Pa pita poslanik selam, šta kaže za ovog čovjeka? Kaže Allah poslaniče, ovaj čovjek, a bio jedan od siromaha Ensarija. Kaže, ovaj čovjek nema ni ugleda, ni porijekla, ni metka. On kaže, kad bi tražio da mu damo čerku za udaju, prosio, mi ne bi dali. Kad bi pričao, mi ga ne bi slušali. Kaže, kad bi za nekoga zauzeo, mi njegov šefat ne prihvatili. Ja, nikakve težine čovjek nema. Kaže poslanik, alejhi selam, ovaj, drugi, je bolji od čitavog dunjaluka od onog prvog. A neko od vas? Ovaj drugi, kad bi čitav dunjaluk te poredao od onog prvoga, kaže ovaj drugi je jedan bolji od čitavog dunjaluka od prvog. Njegova težina kod Allaha. Mi znamo hadis. Kaže, ima ljudi koji su prašnjave, čupave kosti, prašnjavi nogu. Ljudi sa vrata tjeraju. Da čovjek vidi privatno tako kakav je došao, bježi odavde. Šta ćeš mi ti takav? Kaže, kada bi se zaklio Allahu, da nešto zatražio, Allah mu to dao. Što to znači? Kad bi u sunčanom danu rekao, Allahu, hoću kišu. Kiša pala. Koliko je kad njegovo mjesto kod Allaha? Kod ljudi ga ljudi tjeraju s vrata. On kod ljudi, zbog izgleda ne vredi ništa. Ali zbog njegovog imana i srca, on je na posebnom mjestu kod Allaha. Poznat me događaj Omara radijallahu anhu koji je postavio zakon kako da procijeniš čovjeka. Da viš koliko je neko vrijedan. Pa kaže Omara radijallahu anhu jedne pilike, pitao ljude za nekog čovjeka. Znate li ko je insan? Kaže, ja znam ga ja. Nema smetnjaka, dobar čovjek. Kao nema smetnjaka, dobar čovjek. Kaže Omar radijallahu anhu, kada njemu kaže, jesi li putovao sa njim? Kada nisam. Jesi se posadio sa njim? Ovaj dio rivajeta rijetko spominje, pominje samo putovanje i rad. Jesi se posadio sa njim? Kada nisam. Jesi mu dao imeta da ti čuva, kaže. Sada s parama sa njim. Kaj nisam. Kaže, nemaš ti pojma o ljudima. Ti samo vidio insana koji čini seždu. Ti si vidio insana koji čini seždu. Ja tebe nisam pitao, da kažemo, on klanja, ne klanja.
Sam te pitao kakav čovjek u radu, da sam, kako su njegove osobine, ti ne poznaješ. Mi znamo danas ova mjerila koja je radila postavio. Na putovanju često treba dati prednost ljudima nad sobom. Znaš, izađe autobus ljudi, stane autobus na hađu, na omri, pa hoće odu da izvrše nuždu, ili da nešto kupe, i svi se guraju, i ti daš prednost ljudima nad. Ti pokažeš tu veličinu svoju. Ali ako se boriš samo za sebe, nisi ti čovjek s kojim treba putovat. S primom sibe, na putovanju ti ćeš se pobuniti. Ili danas, kao omrali, jeste posveđao sa njim. Pogledaš veličinu čovjeka, pozdravljaš sa njim, a on isto dalje ostane džentlmen, ostane čovjek koji ti sačuva obraz, koji te, da kažem, neće osramotit i neće te uvrijedit, jer ima mjerila, ima granicu. Zadnja stvar, šesta stvar, jeste da znate i da znamo da u našoj vjeri otklanjanje štete dolazi prije, da kažem, pribavljena korist. Da otklonimo štetu, to je preče, nego da pribavimo korist. Daću vam primjer koji je, da kažem, se dogodio poslaniku, ali 7-8. Godine po hidžri, a on je vezan za poznati hadis gradnje Kabe, kada je poslanik, ali selam, došao slobode Meku, došao u Kabu, zatekao Kabu u onom stanju koji je danas Kjaba. Znači, Kjaba, građevina, polu krug, ona ima, vrata su visoko. I Aisha radijallahu anha pita poslanika, ali sallam, Allah, poslaniče, šta je ovo, ovaj dio ovdje? Kaže, to je dio Kjabe. Pa zašto nije, kaže, u Kjabi? Kaže, tvoj narod, kada je, prije Islama, prije poslanstva poslanika, sallam, kada je odlučio da sruši Kjabu, i da je zagradi na temeljima Ibrahima, ali sam. A Kaba, kad su oni slušali Kjabu, onaj polukrug bio dio Kjabe. I oni se, Kaba se urušavala. I oni donesu odluku da treba obnoviti Kjabu, ovo će se srušiti. I kažu, treba srušiti. Kažu, a ti sruši. On se poštovao Kjabu strašno. Treba neko sad da sruši to. I neće niko sruši. I daj se jedan čovjek, kaže, ja ću srušiti. Ajde, kaže. Ujutru dođe, ti sluši, mi ćemo za tobom. I on uzme sjekiru i udari po Kjabi, jedan put, dva put, tri put, sluši malo dio, kaj vidiš, nema ništa. Neka kaj tri dana prođu. Da mi vidimo, da ti dana preživi, da se nešto ne dogodi, a onda se mi ključno aktio s tobom. A ako ne, u tri dana preživiš, znači da smo mi spasili. Tri dana oni dalje ništa, živi, zdrav, kažu, izgleda ljude u halal, da se može. Sluši oni Kjabu. I razglasi. Pravimo Kjabu i samo halal i metak. I metak od kamate ne želimo. I metak od prostitucije ne želimo. Metak od halal trgovine ne želimo. Samo halal para. Mi Kurešije gradimo Kjabu, halal paramo. Oni smo bolje uvjetili neki muslimani danas. U izgradnji svojih džamija. Neće ovi kamate, ovi Abulehab, Abu Džehel, tamo oni, Umeje ibn Halef i tamo ta raja. On neće kamate. I nestane im para. Nema im mjetka. I ubili su uzeli kamate. Od tih kamatara i haram mjetka. Smanje Kjabu. Izbacio onaj dio, smanje građevinu. Ali neće haram pare. Ovo sve je prije poslanstva poslanika. Ono, mi kajemo džahili. Ono, Ebu džahili. Znači, Aba, džahili. To su ljudi koji su izvor džehla bili. Smanjili Kjabu. Kaže, nisu htjeli, kaže, da ne sagradi haram imetkom. Kaže, Allah, pošto što su ovako vrata napravo visoko? Kaže, da mogu da pusti koga hoće da uđe i da izađe. Evo, svako ulazi i izlazi kroz Kabu. Evo, ima oni ljestve, sad tebu kažemo čast, ti se popneš. Da danas tako Kaba, ono visoko, visoka, da kažemo, onaj, vrata stoji. Pa kaže, poslanik, kada je sama išla, ovo je sad dokaz koji želim spomenuti, kaže, i da tvoj narod nije skoro napustio kufr, ja bi srušio Kjabu i sagradio je na temeljima Ibrahima a.s. i napravio je vrata na zemlji da mogu ljudi jedna ući, na druga izaći. Ali je li to poslanik sam uradio? Nije. Zašto? Fitna.
Ti sad govoriš da ti poštuješ Kjabu, da ti je Kjaba kibla, ti osvojio Meku i šta se radi prvi dan? Srušio Kjabu. Pa ko bi ti vjerovao da ti poštuješ Kjabu? Kaže poslanik, narod je tek ušao u vjeru, tek napustio kufr. I oni, i mi govorimo muslimanima, poštujemo Kjabu, važamo, sad nam srušiš Kjabu. Kaže poslanik, sad nam ne dira ništa. Ostavit ćemo, kaže ovako, da ne bi doveli ljudi u iskušenje. Abdullah ibn Zubair se proglasi halifom muslimana u doba kad je Abdulmelik ibn Mervan bio halifa muslimana u Šamu. A Abdullah ibn Zubair se proglasi halifom muslimana u Mekki. Ima dva halife. I Abdullah ibn Zubair znao ovaj hadis. Abdullah ibn Zubair, njemu je Aisha radijallahu anha tetka. Njegova majka bila Esma, čerka u Bekra radijallahu. I Abdullah ibn Zubair i Musab ibn Zubair su dolazili kod Aisha radijallahu anha, kod svoje tetke, ona bi rekla hadis. Nisi ljudi slavio, idi kod tetke i pitaj ima hadis, kod tetke i pitaj. Ti idi kod Aisha, da nam pitaj pitanje. I Abdullah ibn Zubair, znajući hadis, sruši Kjabu i napravi na temeljima Ibrahima a.s. Kako je pomijek nam želio? Nesto fitnet, nesto prošla godina i godina, nema više iskušenja, ljudi znaju, imamo hadis, imamo jasan dokaz. Abdulmelik ibn Mervan u to doba je pravio plan da zauzme i Meku, jer mu je smetalo da ova ima dole još jedan halifa mimo njega. I Abdulmelik ibn Mervan dođe i zauzme Meku. Poznatoj, da kažem, sukob. Zauzme Meku, sruši Kjabu i napravi je kao što je bila, kao što je Kurešiva to. Kaj je svijet, kaj što je radio Abdulmelik ibn Mervan? Napravi sve neku Kjabu, proširio Kjabu. Kaj vrati kako je bilo, sluše Kjabu, što napravi Abdulmelik ibn Zubair, i vrati kako je bilo. I kaže Abdulmelik ibn Mervan na jednom sjelu u Šamu, kaže, kad smo zauzeli Meku, zateknemo Kjabu na nekim novim temeljima, proširena. Kaže, jeste vidio šta je sebi dozvolio Abdulmelik ibn Zubair da uradi? Kad jedan prisutni kaže, halifa, ima hadis. Da je poslanik kako to i to. Da narod nije tek primio islam, napustio kufr, ja bi ja napravio na temeljima Ibrahima. Kaže mu, pa nisam znao. Što mi niste rekli? Ja ću kada narijete se sluši Kjaba, pa sam nas napravio temeljima Ibrahima. Nemoj, kaže, kogod dođe, rušit će ovako, pravit će onako. Ostavi, sad je gotovo. I tako da današnji dana ostao. Pazi kako, poslanik alejhi selam i učenjaci su gledali korist da se ne igra neko sa Kjabom, da se ne događa takve stvari. Opći interes je bio da ljudi ne napuste vjeru veći od same Kjabe i izgradnje Kjabe temeljima Ibrahima alejhi selam. Isto tako u poznatom hadisu Buhari, kada je Abdullah ibn Ubej ibn Salul rekao poznatu rečenicu, kaže, kad se vratimo u Medinu, oni koji su jači će ubiti oni koji su slabiji. Misleći da Muhammed alejhi selam na sahabe. On bio munafik, svi su znali da je munafik. Kažu, lapasti da ovom munafiku odrubimo glavu. I šta priča? Optužuje muslimana da će prekršiti ugovor da će pobiti nevine ljude. Kaže poslanik selam, nemojte to raditi. Ne želim da ljudi pričaju da Muhammed ubija svoje drugove. Jer u vanštini šta je to? Abdullah ibn Ubej ibn Selul kaže da je musliman. Mi znamo da je munafik, ali ljudi ne znaju. Doće haber da poslanik likvidira i ubija svoje ashabe. Ko će primiti islam? Primiš da on to ubije. Nemoj primiti islam. I nije ga poslanik selam likvidirao radi te stvari da ne bi ljudi govorili te stvari. Čak u oslobađanju Mekke, pazite, mi se poslanika selam 23 godine vrhunac njenja bio oslobađanje Mekke. To je bio vrhunac 21. godine po poslanstvu. Poslanik ali se napravio tajni plan, ne zna ga niko faktički. Sam pad ljudi. I ide prema Mekke putem koji nikad niko nije otišao. Da bi zavarao monafike, on krenuo tamo, kuće tamo nema ništa, pa nećemo ništa, zna gdje on krenuo tamo. Niti ima kakvog naroda, niti ima kakvi neprijatelja. Gdje je krenuo neka bezveze bitka? On zaokrenuo se i otišao prema Mekke. U tom pohodu, jedan od ashaba koji su bili na Bedru, Hatib ibn Abi Belta, zna gdje poslanik ide. Ima familiju u Mekke. Šalje svoju jednu ropkinju, da dostavi pismo Mekelijama, da poslanik dolazi da ih zauzme. Pa izdaja
na vrhuncu misije. Od ashaba koji je bio na Bedru. I poslanik kada se objavom saznaje i šalje Aliju radi Allahom još jednog ashaba, kao ti ćete kod tog kamena, to na tom mjestu, kod te stijene, stante, dođe žena, uzmite joj pismo. On došao, tam čekao, došao na, kada daje pismo, kada nema pismo. Nema pisma, ona pozna, neko ima pismo. Ne možete, nema pisma. I ona izvedi skozi pismo. Da, pretenci. On je dosta poslanikove selam. On obavještava Mekelije da dolazi poslanikove selam sa vojskom. Da se pripremi. Kaže mu poslanikove selam, Hatibe, šta je ovo? Kaže Omer radi Allah, Allah poslaniče da mu glavu osjećam. Izdao te na vrhuncu tvoje dave. Kaže Omere, kaže, on je bio na Bedru. A šta znaš, možda je Allah učesnicima bitke na Bedru rekao, radite što hoćete, ja sam vam se oprostio. Zbog tog njegovog bonusa koji je imao, poslanik mu prešao preko ovog čina koji je radio. I opet ista izreka ona, da kažem, onaj situacija, može se reći, šta ljudi znaju šta se dogodilo, poslanik ubio jednog bliskog čovjeka sebe. Šta će ljudi pričati po gradu? Među plemenima i tako dalje. Tako da je ovo pravilo generalno vrlo bitno. Navode ga učenjaci, navode dokaz za njega, 108. ajet sure Al-An'am, gdje Allah kaže, volate subu ledine jedu one min duni Allahe, fe subu Allahe adun bi gajri ilmi. Kaže, nemojte vrijeđati one kojima oni robuju mimo Allaha. Pa da oni vrijeđaju Allaha zbog tog vašeg vrijeđanja iz neznanja. Znači, nemoj biti uzrok da insan, na primjer, radi nešto štetno, psuje nešto malo, i ti mu priđeš i napadneš ga, udariš nešto, onda opsije Boga. Da ti budeš uzrok tome. Ne smiješ tebi dozvoliti to. Da uzrokuješ veću štetu. Prvo je bitno otkloniti štetu, a ne privući korist. Ibn Tejmije, šejh Islam Ibn Tejmije, hoda Damaskom kad su Tatari zauzeli Damask. I piju. Pijani. Oda se sa svojim učenicima. Kaže učenici, da uzmemo alkohol da to prospemo. Nemojte kada je dirati. On sad pijani, šta ti je sebi? Ako mi tako, na ljuče se otiće ubijati ljude, silovati žene, odimati mjetak. Sad su oni, sad njihova šteta ovdje ograničena. Možeš gledati. Širi. Nemoj uzrokovati problem. Ako bi si htio neki hajr da uradiš. S ovim pravilom, da kažem, ćemo zaokružiti ovaj dio predavanja za određene neke smjernice, pravila koja čovjek treba da uvijek ima na umu kada praktikuje svjeroš, čemu da daje prednost, čemu da, na što da obrati pažnju, šta ima prioritet na čime, a ne da djeluje emotivno. Tako vam, braću, emocije nikakvog hajra donijele nisu. Mi se moramo učiti da kontrolišemo emocije, da naši potezi budu potezi koje podlačimo razumom, ne emocijama. Nema potrebe da na internetu osuđuješ bilo što. Ti pod izljevam emocija, možda nekoga uvrijediš, možda kažeš nešto ruo. Nema potrebe, neće nikakvog hajra to donijeti. Kad se ubijediš da tvoje mišljenje koje si ti iznio na internetu, sve oni 10-15 lajkova, nema faktički nikakvog traga, vidjet ćeš da to nema smisla. I prestaćeš da pišeš, da komentarišeš i da se time bar skaš. Da ne praviš rasprave nekakve koje će poslije uzrokovati još veće probleme među muslimanima, nego da gledaš opći interes i da nekada podneseš i uvredu i poniženje ako je opći interes u pitanju. Kaže, neka, evo, ja žrtvujem u vakufim svoj čast. Priča. Reci si ba. Jel ti lakše da me optužiš za ovo, za ono? Uradi to. Ali ja tebe neću ni optužiti, ni ne ću s tome uraditi, nego se sačuvati. Jedan čovjek kaže jednom insanu, prenosi se kada mu rekao, ja ću te, kaže, uvrijediti uvredom koja će te pratiti do kabura. Znači, ljudi će te zapamtiti tu uvredu. Te ja sad uvrijedim, ljudi će te pratiti do kabura tu uvredu koju sam tebe rekao. Kaže on, njemu, kaže, neće mene pratiti, tebe će pratiti. S tobom će na ovu kabur, neće sa mnom, kaže. Nemam ja sa njom ništa. Kaže drugom čovjek rekao, kaže, tebi govorim, kaže, slušaj me.
Kaže, ja od tebe glavu okrećem. Ja tebe čujem. Ali ja namjerno tebe glavu okrećem. Neće problema, neće belaja, neće svađe. Kaže, sad ću to... Kaže, ako mi kažeš jednu riječ, reću ti 10. Kaže, ako kažeš 10, neću ti reći ništa. Moraš naviknuti se da ona osoba s kojom ti uđeš u dijalog ili raspravu, mora biti osoba koja vrijedi da sa njom raspravljaš. Ne onako nalekti. Nekada čovjeka svako dobaci, sjećam se jedne prilike, jedan čovjek me u jednom selu uvrijedio i kaže, meni žena kaže, što šta ona rekao za tebe? Rekao, jesam. I šta ćeš poduzeti? Rekao, ništa. Pa kako ništa, kaže, što je rekao? Pa jesam, ali nije on na level da ja njemu odgovaram. To je jedan čovjek iz sela, onako neosnovano iznio nekakve stvari, šta ja sad idem s njom pravdam? Ne, potrebe ba, pusti pa. Čim uđeš ti njemu, o, ti ste podigli ga na level. Na level ste ga podigao. Na internetu često imate prozivanja, proziva ovaj onoga. Kad ga ignorišeš, to ga boli više nego bilo kakav odgovor. Ako bude treba odgovoriti, neka odgovori najučeniji. Nisam to ja, ni ti, nima potreba se biti ime baća. Neko nešto tamo, neku glupost izvalio, ima, sve se prati. Ljudi znaju šta je najbolje, najadekvatnije se u tom momentu uradi, da se ne nanese šteta, da se šteta otkloni, a ako se može kakav hajat priskrbiti, da se i to, ako Bog da uradi. Sad sam ovdje, inša Allah, subhanak Allah, muhamdika, šedun, la ilaha ila ente, astagfiruke, vetubu, lijeke, wassalamu alaikum.